Dobar vam dan, poštovani gledaoci, u vestima Marša za petak, 3. oktobar. Moje ime je Aleksandar Maksimović, a ovo su najvažnije teme dana. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio da je poseta Vladimira Putina Beogradu unutrašnja stvar Srbije. Direktor policije Milorad Veljović pozvao policijske sindikate da poslušaju ministra unutrašnjih poslova i prekinu štrajk. Snage samoproklamovane Donjecke Narodne Republike preuzele potpunu kontrolu nad aerodromom u Donjecku. Vlasti Severne Koreje zabranile ulazak i izlazak iz prestonice. Stručnjaci smatraju da se sprema državni udar. Zbog radova na glavnom cevovodu, Valjevo će od večera pa sve do ponedeljka biti bez vode za građane. Obezbeđene cisterne sa pijaćom vodom. Ovo su vesti Marša. Ministar inostranih poslova Srbije Ivica Dačić kaže da možda neko ne gleda blagonaklono na posetu Vladimira Putina Beogradu, ali da je to unutrašnja stvar Srbije. Očekuje da će do kraja godine biti otvorena pregovaračka poglavlja 32 i 35, ali je napomenuo da to zavisi pre svega od stava Berlina. Dačić je rekao da Španija neće menjati stav po pitanju nepriznavanja nezavisnosti Kosova, ali da bi neke manje zemlje mogle da pokleknu pod jakim pritiscima. Uz konstataciju da je Putinova poseta vezana za godišnjicu oslobođenja Beograda, koju su u Drugom svjetskom ratu oslobodili partizani i Sovjetska crvena armija, Dačić je rekao da nema ništa protiv da na bilo kakvu godišnjicu Srbiju poseti američki predsjednik Barack Obama, ali da je pitanje da li on želi da dođe, pošto je za ljubav potrebno najmanje dvoje. Izveštaj o napretku će sigurno biti pozitivan, možda najpozitivniji u odnosu na prethodne godine, rekao je šef srpske diplomatije. Dodaje da će sigurno biti nekih primjedaba, jer kako kaže, ne postoji izveštaj bez primjedaba i zapažanja, prenosi Tanjug. Da nema primjedbi, mi bismo već bili članovi Europske unije, rekao je Dačić na konferenciji za novinare. Jedna od primjedaba će se, prema njegovim rečima, odnositi na plan za izgradnju gasovoda Južni tok, dok je pitanje održavanja parade ponosa rešeno. Dačić je rekao i da očekuje do kraja godine otvaranje poglavlja 32 i 35, da je to pod znakom pitanja pre svega zbog stava Nemačke. Predsjednik Odbora za kontrolu službi bezbednosti Srbije Momir Stojanović pozvao je građane koji su na stranim ratištima da se vrate i najavio uvođenje oštrih kazni za te građane koje će biti uvedene izmjenama Krivičnog zakona. Zakon pravi gradaciju. Za pojedinačno učešće je predviđena sankcija od 6 mjeseci do 5 godina ako je učešće grupno organizovano od 1 do 8 godina. Ako neka organizacija postiče, organizuje ili postiče učešće naših građana na ratištima van zemlje, onda je predviđena kazna od 1 do 10 godina zatvora, rekao je on. Skupština će naredne nedelje raspravljati o tim izmenama, najavio je Stojanović i dodao da se procenjuje da nekoliko desetina naših građana učestvuje u ratnim dejstvima van zemlje. Viši sud u Beogradu odredio je pritvor do 30 dana Darku Kostiću, osumnjičenom za silovanje i ubistvo Ivane Podraščić iz Batajnice. Ministar pravde Nikola Selaković rekao je da se delo za koje se tereti Darko Kostić kvalifikuje kao teško ubistvo za koje preti kazna od 30 do 40 godina zatvora. Dežurni sudija za prethodni postupak odredio je Kostiću pritvor zbog opasnosti od bekstva, bojazni da bi puštanjem na slobodu ometao istražni postupak, uticajem na svedoke koji treba da budu saslušani, kao i zbog postojanja okolnosti koje ukazuju da bi u kratkom vremenskom periodu mogao ponoviti izvršenje krivičnog dela, navodi se u informaciji Višeg suda dostavljenoj Tanjugu. Telo devojčice koja je nestala 31. jula nađeno je juče u napuštenoj kući u Rakovici. Kako juče saopštio direktor policije Milorad Veljović, devojčica je najprije silovana 31. jula, a zatim ubijena tupim predmetom, odnosno motikom. Devojčica, stara 14 godina, je prema tvrdnjama roditelja 29. jula otišla iz kuće i od tada se nikome nije javljala, a oni su tada naveli da je ona i ranije umela da ode od kuće, ali da se nikada nije dogodilo da je nema toliko dugo. Darko Kostić je višestruki prestupnik povratnik. Direktor policije Milorad Veljović pozvao je policijske sindikate da poslušaju ministra unutrašnjih poslova Nebojšu Stefanovića, prekinu štrajk i vrate se svojim redovnim aktivnostima. Reprezentativni nezavisni sindikat policije i nekoliko nereprezentativnih sindikata počeli su štrajk 26. septembra tražeći povećanje zarada i bolje uslove rada.
Štrajkom nećemo rešiti naše zajedničke probleme. Svi zajedno moramo imati u vidu realne ekonomske prilike u kojima živimo i zajednički moramo deliti sudbinu naroda, naveo je direktor policije u saopštenju. Direktor policije poručio je sindikatima da je policija u službi građana i da je njihova zakonska obaveza da štite pre svega njihove interese. Predstavnik Nezavisnog sindikata policije Vladimir Lukić rekao je Tanjugu da poštuje Veljovića, koji je pozvao sindikate da prekinu štrajk, ali i dodao da se to ne može uraditi jer sindikate niko nije zvanično pozvao na razgovor. Prema njegovim rečima i danas je u štrajku oko 90% radno angažovanih kolega, a zvaničan poziv nadležnih za sastanak, osim nedavne preporuke ombudsmana Saše Jankovića, nije stigao. Lukić je naveo i da policijski sindikati ne traže povećanje, već očuvanja sadašnjeg nivoa plate, koja je smanjena pre dva meseca za 4.000 dinara. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović danas je izjavila da će uskoro biti imenovan vršilac dužnosti generalnog direktora Železnica Srbije, ali nije navela ko će to biti. Ona je novinarima na konferenciji o zajedničkoj politici zemalja Zapadnog Balkana u oblasti železničkog saobraćaja u Beogradu kazala da će sljedeće sedmici biti raspisan konkurs za izbor generalnog direktora železnica. Železnice Srbije će, kako je istakla, biti reformisane i restrukturirane i do kraja godine će biti razdvojen putnički i teretni saobraćaj. Vlada Srbije je krajem jula smenjala generalnog direktora železnice Dragoljuba Simonovića, koji je bio kadar vladajuće Srpske napredne stranke. Skupština železnica je 23. septembra na preporuku vlade smenjala i dvojicu izvršnih direktora tog javnog preduzeća, Predraga Jankovića i Svetozara Ćapina. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su danas izmjene zakona o javnoj svojini i o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Razlog za izmjene važećeg zakona je taj što veliki broj lokalnih samouprava i javnih preduzeća nije podneo zahtev za upis prava svojine nad nekretninama u zakonskom roku koji ističe 6. oktobra. Prema dosadašnjim rješenjima rok za upis prava javne svojine bio je 3 godine. Izmjenama zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji rok za prelazak podnošenja plaćanja elektronskim putem za porez na dobit pravnih lica, osim poreza na dobit pravnih lica, po odbitku odlaže se za 1. april 2015. godine, do kada se odlaže i prelazak na elektronsko plaćanje godišnjeg poreza na dohodak građana. Prelazak na isključivo plaćanje, porez na dobit pravnih lica, po odbitku elektronskim putem pomera se na 1. januar 2016. kao i za akcize i porez na prihod od samostalnih delatnosti za preduzetnike koji vode poslovne knjige. Poslanici su izglasali i sporazum o zajmu između Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, kao i sporazuma između vlade Srbije i Moldavije o saradnji i uzajamnoj pomoći u carinskim pitanjima. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik najavio je reformu entitetskog ustava koja će primarno podrazumevati odbranu nadležnosti Republike Srpske. Prema njegovim rečima, u novi ustav Republike Srpske trebalo bi da bude ugrađena i klauzula prema kojoj su se nametnute odluke visokog predstavnika u BiH mogu primjenjivati samo ako to odobri parlament Republike Srpske. Dekan Pravnog fakulteta u Banja Luci, Vitomir Popović, poručio je da će Republika Srpska biti država bez obzira da li se to nekome sviđa. Ključno pitanje reforme Ustava Republike Srpske odnosit će se na pitanje lociranja i odbrane nadležnosti koje ima Republika Srpska. Za sprovođenje ove klauzule potrebne su snažne institucije, parlament i vlada Republike Srpske i snažna volja naroda, rekao je Dodik, navodeći da će reforma entitetskog ustava biti objavljena iduće godine i da će izazvati reakcije. On je konstatovao da pravnici u Republici Srpskoj ne treba da se boje, kao što se ni on ne boji nikoga. Vaše je da mi pomognete u tome kako koncipirati najbolji pravni tekst Ustava Republike Srpske. Mi ne dižemo nikakvu revoluciju, već branimo stečene nadležnosti i pravo Republike Srpske, istakao je Dodik. On je još rekao da treba razmotriti načine na koje Republika Srpska može tužiti visoke predstavnike pravosuđu njihovih zemalja za kršenje međunarodnog prava, dodavši da se od toga neće odustati. Konstatuje da Republika Srpska nije država, ali je politika koju on zagovara da Republika Srpska bude što manje entitet, a što više država. A Evropska komisija je predložila uvođenje sankcija Bosni i Hercegovini, saznaje dnevni Avaz. U pismu upućenom Evropskom parlamentu i ostalim institucijama Evropske unije predlaže se suspenzija privremenog sporazuma o trgovini sa Bosnom i Hercegovinom ako se zvanično Sarajevo s Briselom do 1. januara 2016. godine ne dogovori o uslovima pod kojima će se Hrvatskoj osigurati odgovarajući trgovinski sporazum sa BiH, prenosi Tanjug.
Bosna i Hercegovina još nije prihvatila prilagođavanje trgovinskih povlastica odobrenih u okviru privremenog sporazuma kako bi se u obzir uzela tradicionalna povlašćena trgovine između Hrvatske i Bosne i Hercegovine u okviru srednjoevropskog sporazuma o slobodnoj trgovini. U slučaju da do donošenja ove uredbe Evropska unija i Bosna i Hercegovina ne budu potpisale i privremeno primjenjivale sporazum o prilagođavanju trgovinskih povlastica iz sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju i privremenog sporazuma, povlastice odobrene Bosni i Hercegovini trebalo bi obustaviti od 1. januara 2016. stoji u predlogu komisije. Ako se usvoji ova odluka, Bosna i Hercegovina će izgubiti tržište Evropske unije, a Brisel je ranije odlučio da Bosna i Hercegovina neće dobiti oko 550 miliona bespovratnih sredstava iz fonda predpristupne pomoći zbog nesprovođenja reformi. Snage samoproklamovane Donjecke narodne republike preuzele su potpunu kontrolu nad aerodromom u Donjecku, saopštilo je danas Ministarstvo za informisanje Donjecke narodne republike. Ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov zatražio je momentalni prekid granatiranja stambenih delova u tom gradu. U saopštenju dostavljenoj Ruskoj agenciji TASS se navodi da se pripadnici ukrajinskih snaga sada nalaze samo u podzemnim aerodromskim prostorijama za komunikacije. Trenutno prečešljavamo prostorije za komunikacije kako bismo utvrdili da li je tu podmetnut eksploziv, stoji u saopštenju. Proruske snage su pokušale nekoliko puta posljednjih sedmica da preuzmu kontrolu nad aerodromom, koji se nalazi severozapadno od grada, a to područje su, kako je naveo BBC, napali od srede, iako je na snazi primirje postignuto 5. septembra. Donjecki aerodrom se nalazi pod kontrolom ukrajinske vojske, dok je grad Donjeck u rukama proruskih snaga. U međuvremenu Kijev je ocenio da je ubistvo švajcarskog pripadnika Međunarodnog komiteta Crvenog krsta, koji je poginuo juče u bombardovanju Donjecka, teroristički čin i za njega optužio proruske separatiste. Moskva traži nepristrasnu i temeljnu istragu i navodi da Kijev nije bio voljan da prizna evidentnu činjenicu da je pucano sa položaja koji drži ukrajinska vojska. Severnokorejska prestonica nalazi se u blokadi pošto je 27. septembra uvedena zabrana ulaska i izlaska iz Pjongjanga, preneo je danas britanski list Telegraf, ukazujući na spekulacije o pokušaju državnog udara. Lider Severne Koreje se inače duže nije pojavljivao u javnosti, pa su se pojavile i spekulacije da je bolestan. Prenoseći navode portala New Focus International, koji se poziva na severnokorejske izvore, list podsjeća da su i ranije severnokorejske vlasti ograničavale pristup prestonici, ali da se najnovije restrikcije odnose čak i na stalne stanovnike Pjongjanga, koji su po definiciji režimska elita. Ova vrsta akcija ukazuje na dve stvari. Ili je došlo do pokušaja državnog udara, ili su vlasti otkrile neku vrstu zavere protiv rukovodstva, kaže Toshimitsu Shigemura, profesor Tokijskog univerziteta Vaseda za Telegraf. Ako je reč o vojnom puču, onda će situacija u Pjongjangu biti veoma opasna, kaže Shigemura, i dodaje da je čuo da je Kim Jong-un napustio prestonicu. Drugi razlog bi, po njegovim rečima, mogao da bude taj da su neki visoki zvaničnici režima pokušali da prebegnu, zbog čega su zatvoreni aerodrom i granični prelazi. U posljednje vrijeme mediji su spekulisali i da je severnokorejski lider Kim Jong-un bolestan jer se dugo nije pojavljivao u javnosti. Pratite Vesti Marša za 3. oktobar, a u nastavku pogledajte i ove priče. U Valjevskim povećana cena za boravak dece. Ove sedmice počeo nadzor nad virusom gripa. Epidemiološka situacija uobičajena. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Atelje Štrikeraj MN. Ručno radi unikatne odevne predmete, ženske, muške i dečije. Od svih vrsta vune, konca i lamea. Radi i po narudžbini uz povoljne cene i uslove plaćanja. U Birčaninovoj 7 u Tešnjaru moguće je vidjeti, kupiti ili naručiti željeni model. Za više informacija pozovite 064 28 39 360 i 063 85 55 531.
Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Autocentar Buca na Šabačkom putu, jedini u regionu sa najvećom ponudom dostavnih i kombi vozila koja su regularna, ispravna i povoljna. Samo za vas su tu Peugeot, Iveco, Fiat i mnogi drugi svetski proizvođači vozila i sve to samo u autocentru Buca na Šabačkom putu. 064 23 28 571 i 014 287 400. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Zbog radova na glavnom cevovodu, Valjevo će od danas pa sve do ponedeljka biti bez vode. U javnom komunalnom preduzeću Vodovod Valjevo je naša koleginica Andrijana Andrić. Aleksandre, kako nam je rečeno, upravo ovde u Valjevskom vodovodu isključivanje će početi između 19 i 20 časova. S tim što će vode prvo nestati u centru, potom u Kolubari pa u Novom naselju, Popučkama i na kraju je Peti Puk koji ima i najveći rezervoar. Na nekoliko lokacija u gradu biće postavljene i cisterne sa pijećom vodom. Cisterne sa pitkom vodom nalazit će se od 20 časova pa sve do ponedeljka na sljedećim lokacijama. Raskrsnica ulica doktora Pantića i Dušanove, Gradski trg, naselje Oslobodioci Valjeva kod Zelene pijace, tržnica na Petom Puku, Orahov hlad na parkingu Forme Ideale, parking kod Doma zdravlja, samousluga na raskrsnici ulica Dušanova i Filipa Višnjića pre mosta, novo naselje ugao ulica 9. maj i Branislava Markovića, ugao ulica Vladike Nikolaja i Bogdana Bolte. Tri cisterne biće smeštene u krugu bolnice i jedna u isturenom odeljenju Starog Grudnog. Sve cisterne će redovno biti dopunjavane pokretnim cisternama javno-komunalnog preduzeća Vodovod Valjevo. Zahvaljujemo se Andrijani na izveštaju, a iz centra grada javlja nam se Danijela Dovečer. Danijela, imaš li informacije kako će za vreme restrikcije vode funkcionisati opšta bolnica u Valjevu? Iz opšte bolnice Valjeva obaveštavaju građane da već od danas od 19 časova samo jedna poseta u bolnici biće dozvoljena. Takođe oni kažu da za dane vikenda neće se raditi operacije osim u hitnim slučajevima, a iz Zavoda za javno zdravlje Valjeva obaveštavaju građane da ne smeju piti vodu sa izvora i da koriste samo flaširanu vodu i vodu iz cisterni. Takođe upozoravaju da se striktno mora voditi računa o higijeni ruku. Aleksandre. Zavod za javno zdravlje Valjevo će od ponedeljka kontrolisati kvalitet vode za piće u javnim ustanovama i privatnim objektima nakon što javno preduzeće Vodovod Valjevo završi predviđene radove na zameni šahta na Jadru, saopšteno je danas iz ove ustanove.
Nakon informacije o planiranom prestanku snabdevanja vodom iz centralnog vodovoda Valjevo, koje će započeti u petak, u večernjim časovima Zavod za javno zdravlje Valjevo dostavio je predlog mera javnom komunalnom preduzeću Vodovod Valjevo i upravi opšte bolnice Valjevo, a to podrazumeva da će se raditi vanredne kontrole ispravnosti vode za piće, kako u javnim ustanovama, tako i u privatnim stambenim objektima po ponovnom uspostavljanju vodosnabdevanja. U saopštenju Zavoda za javno zdravlje se dodaje da je u cilju smanjenja rizika od pojave i širenja crevnih zaraznih bolesti u uslovima prekida vodosnabdevanja potrebno da svi objekti pod sanitarnim nadzorom i ostali u kojima se obavlja javna delatnost, posebno predškolske i školske ustanove, zdravstvene ustanove i domaćinstva, pre isključenja obezbede dovoljne rezerve vode za piće i sanitarno-higijenske potrebe. Za piće i kuvanje koristiti samo vodu iz kontrolisanih izvora vodosnabdevanja, to su vodovodska, flaširana voda iz cisterni, javno komunalno preduzeće Vodovod Valjevo. Pooštriti mere higijene, posebno higijene ruk. A iz opšte bolnice u Valjevu obaveštavaju da su uvedene određene mere koje je predložila Komisija za intrahospitalne infekcije. U skladu sa zaključcima Komisije za prevenciju, kontrolu i suzbijanje bolničkih infekcija u opšte bolnici Valjevo, održane dana 3.10., to je danas u petak, u vezi sa izvođenjem radova na vodovodnoj mreži u gradu, donete su sledeće mere. Počev od danas u 19 časova i u dane vikenda u cilju prevencije i zaštite zdravstvenog stanja hospitalizovanih pacijenata i zaposlenih, posete se ograničavaju na maksimalno jednu posetu po pacijentu. Vanredno vizite će se obavljati u toku dana, danas u petak, kao i u dane vikenda, kako bi se oni pacijenti čije zdravstveno stanje to dozvoljava preveli na lečenje u kućnim uslovima. Redukuje se redovan operativni program i isti se prekida u dane 6. i 7. ponedeljak i utorak do sticanja uslova za normalno funkcionisanje. Obavljaće se prijem hitnih stanja i izvoditi samo hitne operacije. Svi pregledi pacijenata obavljaće se isključivo u službi za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja sa dnevnom bolnicom za observacije. Obezbeđena je dovoljna količina flaširane pijaće vode za pacijente i zaposlene, kao i voda iz cisterni koja se koristi kao tehnička i sanitarna voda. Na svim odeljenjima je vidno istaknuto obaveštenje da voda i nakon dolaska nije za piće, sve do momenta dobijanja dozvole o njenoj zdravstvenoj ispravnosti od strane Zavoda za javno zdravlje. Danijela, hvala i tebi na ovim korisnim informacijama. A u valjevskim obdaništima neće biti povećanja cena za boravak dece. Traženo povećanje za 200 dinara koje je predloženo u martu mesecu još uvek nije razmatrano od strane grada kao osnivača predškolske ustanove. Iznos koji će roditelji plaćati za boravak deteta u nekom od valjevskih vrtića ostaje 3.700, a povećanje cena od 200 dinara koje je predložila predškolska ustanova Milica Nožica još u martu mesecu nije razmatrana od strane nadležnih u gradskoj upravi, kaže direktor Zlatomir Marković. I upravni odbor ustanove nije saglasan da se cena poveća. Pa povećanja, definitivno povećanja cene, roditeljske cene definitivno u ovom momentu nema. Mi smo kao ustanova 17.3. ove godine poslali zahtev lokalnoj samoupravi za povećanje cene od 200 dinara. Međutim, nisu nam do pismenu saglasnost nismo dobili do današnjeg dana. Ja sam upoznao i upravni odbor i u medijima ste mogli da vidite da je predsjednik upravnog odbora protiv toga, protiv trenutnog povećanja roditeljske cene. Iako roditelji plaćaju samo 20% od pune cene za boravak mališana, u ustanovi kažu da su dugovanje i po nekoliko meseci, a potraživanja su dostigle iznos od 6,5 miliona dinara. I pored toga tužbi neće biti. Mi smo se odlučili da na taj korak da ne idemo na utuženja. Ima ljudi koji duguju po 4-5 meseci. S vremena na vreme zovemo telefonom, podsjećamo. Uglavnom ljudi odazivaju se, plate deo. Gledamo da pravimo nešto kao u nekom internom dogovoru sa dužnicima, da pravimo nešto kao reprogram, da plaćaju na rate kako može. U valjevskim vrtićima kapaciteti su popunjeni i mesta nema, zbog čega se traže načini da se dogradnjom obdaništa u naselju Oslobodioci Valjeva poveća broj soba za smeštaj mališana. Za sada ima najava da bi se dogradnja mogla finansirati iz donacija.
Radovi na zameni stolarije i izolaciji obdaništa u naselju Oslobodioci Valjeva nisu počeli jer se čeka potpisivanje ugovora sa Ministarstvom energetike koje će radove finansirati, dok su grad i predškolska ustanova sa svoje strane obezbedili garancije za rekonstrukciju obdaništa. Nadzor nad virusom gripa u novoj sezoni počeo je ove sedmice prema preporukama Svetske zdravstvene organizacije. U Zavodu za javno zdravlje Valjevo kažu da je epidemiološka situacija uobičajena za ovo doba godine. Početak oktobra je period kada se povećava broj respiratornih infekcija, a kao i svake godine Zavodi za javno zdravlje na teritoriji Srbije, prema preporukama Svetske zdravstvene organizacije, započeli su nadzor nad virusom gripa. Prvi rezultati znaće se naredne sedmice, a u Valjevskom zavodu kažu da se beleži povećan broj obolelih od respiratornih bolesti. Vidim po gužvama u domu zdravlja da ima povećan broj respiratornih infekcija, što je i očekivana situacija ovaj. Otprilike ovo doba godina uvijek je neki porast. To je u vezi sa velikim temperaturnim kolebanjima, grupisanju dece u školama. Mislim, to je potpuno neočekivana situacija, ništa posebno. Kao i svake godine, početkom oktobra, domovima zdravlja su distribuirane i vakcine protiv gripa. I ove godine nastavljena je tendencija da se distribuira manji broj nego prethodnih, jer određeni broj doza ostaje neupotrebljen. Distribucija je bila u utorak od strane Torlaka. Znači, za potrebe okruga je distribuirano par doza manje od 5000. To je do sada najmanje prema, naravno, njihovim planu potreba iz prethodne godine. To je najmanja količina koja je trebovana zadnjih, ne znam koliko godina, možda zadnjih 10 godina. Nažalost, opada interesovanje svake godine. Ostane neka određena količina neutrošenih doza. Vidim iz prethodne, znači kada smo radili godišnji izveštaj za 2013. Videli smo da iz prethodne sezone je ostalo neutrošeno oko 1500 doza, a sada vidim da će biti oko 1000 za ovu poslednju sezonu. Ali je svake godine otprilike se za po 500 doza smanjuje za nivo okruga nabavka. Epidemiološka situacija tokom godine na području koje pokriva Zavod za javno zdravlje bila je relativno stabilna, bez obzira na nevolje koje su izazvale majske poplave. Kada je u pitanju praćenje one populacije stanovnika koji dolazi iz zemalja gde postoji ebola, epidemiolog Biljana Rajković naglašava da je mala verovatnoća njene pojave na našem prostoru, jer svi izbegli mnogo više vremena su proveli od odlaska iz svoje zemlje pa do dolaska u Srbiju, nego što traje period inkubacije. Novak Đoković igraće u polufinalu turnira u Pekingu, a ovog vikenda nastavlja se i prvenstvo u fudbalu. Košarkašice Srbije sa ekipom Turske igraju utakmicu za polufinale prvenstva sveta. Košarkaši Crvene zvezde utakmicom sa Levskim otvaraju novu sezonu u ABA ligi. Najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u polufinale ITP turnira u Pekingu, pošto je jutro savladao Bugarina Gligora Dimitrova sa 6-2, 6-4. Protivnik Novaku Đokoviću u polufinalu biće britanski teniser Andy Murray. Fudbaleri Partizana, jedina neporažena ekipa u Superligi Srbije posle poraza od grčkog Asterasa u Ligi Evrope, ovog vikenda gostuje povratnik u elitno društvo Mladosti iz Lučana, dok će aktuelni šampion i lider Crvena zvezda dočekati Voždovac. Utakmica Crvena zvezda Voždovac igra se u subotu od 18 sati, dok će se u nedelju sastati Mladosti Partizan od 15 sati. Ženska košarkaška reprezentacija Srbije danas protiv Turske igra četvrtfinalnu utakmicu prvenstva sveta, a selektorka Marina Maljković veruje da su njene izabranice sposobne da naprave podvig i pobede favorizovanog domaćina šampionata. Utakmica između Srbije i Turske počela je u 18 sati. Košarkaši Crvene zvezde i Levskog od 19 sati u hali Pionir otvaraju novu sezonu u ABA ligi. Dva sata kasnije na programu je meč u Zagrebu između Cibone i Olimpije, a ostali mečevi igraju se u subotu. Ekipa Partizana od 18 časova gostuje Solonoku u Mađarskoj. Mega Vizura dočekuje MZT u Sremskoj Mitrovici, a Metalac prvo od 6 uzastopnih gostovanja imaće u Podgorici protiv Budućnosti. I saznajmo za kraj da li će se za dane vikenda eventualno dogoditi značajnija promjena vremena. Dakle, sledi vremenska prognoza.
Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u subotu očekuje umereno oblačno vreme. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 10 do 14, maksimalna dnevna od 16 do 20 stepeni. U nedelju umereno oblačno u centralnim i južnim predelima, ponegde sa slabom kišom. U ponedeljak prepodne, a sredinom dana i posle podne i u centralnim i istočnim predelima jače na oblačenje sa kišom, a samo će na severu i zapadu biti uglavnom suvo. Utorak prestanak padavina i razvedravanje, pa će u sredu nakon svežeg vedrog ponegde i maglovitog jutra tokom dana biti sunčano i toplije. Maksimalna temperatura narednih dana od 15 do 20 stepeni. Početkom sedmice očekuju se temperature od 12 do 16 stepeni. U sredu u svim predelima toplije. I najvažnije vesti za 3. oktobar još jednom za kraj emisije. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić izjavio da je poseta Putina Beogradu unutrašnja stvar Srbije. Direktor policije Milorad Veljović pozvao policijske sindikate da poslušaju ministra unutrašnjih poslova i prekinu štrajk. Snage samoproklamovane Donjecke Narodne Republike preuzele su potpunu kontrolu nad aerodromom u Donjecku. Vlasti Severne Koreje zabranile ulazak i izlazak iz prestonice. Stručnjaci sumnjaju da se sprema državni udar. Na glavnom cevovodu Valjevo će od večeras pa sve do ponedeljka biti bez vode. Za građane obezbeđene cisterne sa pijaćom vodom. U valjevskim obdaništima neće biti povećanja cena za boravak dece. Novak Đoković u polufinalu Pekinga, košarkašice Srbije sa ekipom Turske za polufinale prvenstva sveta. U Srbiji sutra umereno oblačno, na jugu i jugozapadu ponegde sa kišom. Maksimalna dnevna temperatura od 16 do 20 stepeni Celzijusa. I poštovani gledalci, to bi bilo sve od informacija iz zemlje, sveta i našeg grada za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno veče uz kanal Televizije Marša.